Velika akcija čišćenja grada na Sagocu organizovana je s ciljem podizanja svijesti građana o značaju očuvanja životne sredine, a i s ciljem podizanja svijesti djece o značaju društveno korisnog rada, jer će sokolačkim osnovcima za učešće u akciji Šumsko gazdinstvo Romanija uplatiti 5000 maraka za odlazak na ekskurziju, rekao je direktor Šumskog gazdinstva Romanija Sokolac Strahinja Bašević. Danas je u organizaciji kabineta predsjednika Skupštine Šumskog gazdinstva i uz učešće osnovne škole organizovana velika akcija čišćenja užeg dijela grada, što je jedan pozitivan primjer održavanja odnosa građana, naroda, djece prema sredini, razvoja zdravog sistema vrijednosti i odnosa prema životnoj sredini. Šta je bitno tu napomenuti? Bitno je napomenuti da je učestvuje pored ovih organizacija, što sam rekao, da učestvuju u samoj organizovanju događaja, učestvuju lovačko udruženje, učestvuju ribolovačko udruženje, učestvuju dvije javne zdravstvene ustanove, bolnice, psihijatrija i forenzika, učestvuje sportski centar i mnogo drugih organizacija, ako nekoga zaboravim, izvinjavam se, mnogo drugih organizacija iz našeg grada, koji se nesebično odazvali, vidimo iza sebe ogroman broj ljudi, preko 200 ljudi je danas prisutno, uključujući djecu osnovne škole. Međutim, šta je posebna poruka ovom događaju? Uz ovo čišćenje, uz odnos prema životnoj sredini, uz odnos prema našem gradu gdje živimo, gdje obavljamo svoje poslovne životne aktivnosti, jako je bitno da napomenem i da je, pored ovih organizacija koje učestvuju danas, tu je učešće djece iz 6., 7. i 8. razreda, koji su kroz jedan poseban vid organizovanja i opšte korisnog rada omogućili sebi odlazak na ekskurziju. Šta tu hoću da napomenem? Da djeca kroz današnji narušen sistem vrijednosti doživljavaju posebnu sliku na koji način treba da obezbeđuju sredstva za svoje ekskurzije, za svoje potrebe koje su u okviru školovanja, gdje idu po raznim preduzećima, firmama, ustanovama, traže, da ne kažem, socijalnu pomoć ili neki prilog za organizovanje tih svojih događaja. Moja misija je danas bila da oni kroz koristan rad, kroz osjećaj zarade i obezbeđivanja sami sebi tih događaja steknu jedan utisak i formiraju zdrav sistem vrijednosti koji će ih kasnije voditi kroz život. Znači, djeca će danas da odrade jednu korisnu akciju, da učestvuju u čišćenju grada. Šumsko gazdinstvo je obezbijedilo 5000 maraka koje će uplatiti na njihov račun, koji će omogućiti njima da pokriju dio troškova za odlazak na ekskurziju, a oni će kroz to naučiti da treba da zarađuju kroz život, da se bore, a ne da traže socijalnu pomoć. To je poruka današnje akcije skuplja. I da se zahvalim svima koji su danas odazvali, koji će nesebično učestvovati i pokazati jedinstvo grada Sokolca i poslati poruku da hoćemo da živimo u čistoj sredini, zdravoj sredini, da se borimo za zdravije sistem vrijednosti. Akcija čišćenja je težnja da grad bude čistiji i ljepši, kaže predsjednik Skupštine opštine Sokolac Sretko Marijanović. Ono što je cilj i želja naša je da zajedno djeca i mi odrasli pokažemo da možemo i da želimo da naš grad bude i čišći i ljepši. Pozivom djece osnovne škole želili smo samo da ih pokrenemo, da shvate da radom i svojim doprinosom kroz sam rad postižu puno veće normalno kroz život i rezultate. Ono što smo do sad radili na njihove zahtjeve i pozive da se pomogne prilikom odlaska na ekskurzije, uvijek normalno sva preduzeća kao i opština naša smo se odazvali i pomogli djeci kako bi otišli na ekskurziju, ali ovaj put smo željeli da oni sami svojim radom na jedan način shvate da su oni to zaradili. Ova akcija je na ovaj način prvi put ovako ovdje planirana, izvodi se i nadam se da će prerasti u tradiciju i da ćemo svake godine svi mi izaći u susret djeci i omogućiti pomoći svima da odu na ekskurziju, ali oni svojim radom, svojim čišćenjem da se oduže i građanima i svom gradu. Sokolački osnovci, učenici 6., 7. i 8. razreda, kažu rado su se odazvali pozivu za učešće u akciji čišćenja grada i zbog želje da svoj grad učini ljepšim, a i zbog toga što će zaraditi za odlazak na ekskurziju. Zovem se Vasil Vojinović, iz Sokolca sam, došla sam danas na ovu akciju čišćenja smeća da bih prije svega zajedno sa svojim drugarima očistio grada, usputno da podignemo svijest svih ostalih građana da treba da čuvaju naš grad, zato što to nije samo običan grad, nego naše mjesto gdje živimo.
Usput šumarstvo će nam sve ovo platiti, međutim smatram da to nije toliko neophodno jer ne treba da se plaćaju neke navike. Ja sam Mirović Milca i danas smo se organizovali da bi skupili smeće u gradu Sokocu povodom naše ekskurzije, da bi šumarstvo doniralo onima kojima je potrebno i da bi podigli svijest građanima da ne bacali smeće i ovako da bi skupljali. Ja sam Bulajić Sara i danas smo se okupili ovdje da sakupimo smeće kako bi šumarstvo doniralo novac za ekskurziju za one kojima je potrebno i da bi podigli svijest građana za čisti grad. Ja sam Bakmaz Jovana, danas smo se ovdje skupili da bi sakupljali smeće. Kada smo dobili poziv, kada nam se naša razna obavijestila što treba da radimo, svi smo rado pristali i još kada smo saznali da je povod naša ekskurzija i da treba da skupimo novac za ekskurziju, svi smo se rado odazvali i danas skupili da to odradimo. Direktor osnovne škole Sokolac Đorđe Rajić kaže da je učešće djece u akciji čišćenja podržao i savjet roditelja. Škola je odlučila da se priključi toj akciji. Prije svega naš savjet roditelja je podržao ovu akciju. Škola je vaspitno obrazovna ustanova u kojoj je ovaj moment društvene svijesti izuzetno važan, izuzetno je pozdravljen. Djeca danas će čistiti svoj grad. Ja ću biti malo slobodniji pa ću reći da će djeca danas čistiti ono što su mahom oni pobacali. Pa će možda poslije ovoga biti malo i oprezniji kad budu prolazili tim istim ulicama koje su oni čistili svojim rukama. Dakle, pozdravljamo akciju, ovakve akcije su uvijek dobrodošle i naravno zahvaljujem se organizatorima na pozivu i na ovoj zajedničkoj saradnji. Veliku akciju čišćenja grada na Sokocu su organizovali direktor šumskog gazdinstva Romanija Sokolac Strahinja Bašević i kabinet predsjednika Skupštine opštine Sokolac Sretka Marijanovića. U akciji čišćenja učestvovali su i sokolački osnovci, učenici 6., 7. i 8. razreda, a šumsko gazdinstvo Romanija Sokolac učešće učenika u akciji nagradit će sa 5.000 maraka za sufinansiranje njihovog odlaska na ekskurziju.